Na konkurs za poboljšanje energetske efikasnosti koji će biti otvoren sredinom aprila mogu da konkurišu građani koji žele da u svojim domovima zamene stolariju i urade izolaciju spoljnih zidova, da ugrade uređaje i opremu, postave solarne panele za proizvodnju sanitarne tople vode i panele za proizvodnju električne energije. Ministarstvo energetike i lokalna samouprava Pirota za ovu meru energetske efikasnosti izdvojili su po 15 miliona dinara. Konkurs je već proveden prošle godine u našem gradu. Ove godine smo povećali obim sredstava, obim mera, tako da očekujemo da imamo još veći efekat u odnosu na prošlu godinu. Ono što je bitno za građane jeste da prijave mogu, znači taj konkurs za građane i podnošenje prijave će verovatno biti u tom planiranom roku negde druga polovina aprila. Ove godine neće biti konkursa za uređenje fasada zgrada, kaže Ivković. Ministarstvo zaštite životne sredine finansira dva projekta u Pirotu. Prvi je sufinansiranje zamene postojećeg kotla na lož ulje u vrtiću Crvenkapa. Biće ugrađen kotao na pelet. Za ove namene ministarstvo je izdvojilo 800.000 dinara. Ono što je bitno, što stalno ja podvlačim, da ćemo na taj način biti jedan od retkih gradova u Srbiji gdje će svi javni objekti, svi koji su u ingerenciji lokalne samouprave ili biti vezani na sistem daljinskog grejanja ili koristiti ekološki prihvatljivo gorivo biomasu. Drugim projektom će biti sufinansirana nabavka kotlova na pelet u individualnim ložištima. Predmet konkursa sufinansiranje nabavke kotlova u individualnim objektima, kotlova na pelet. Znači, tu imamo jednu meru koja se javlja na i u onom konkursu kod Ministarstva energetike, ali i u ovom konkursu kod Ministarstva životne sredine. Ovde smo dobili 2 miliona od strane ministarstva, mi smo opredelili 500.000, znači to je ukupno 2,5 miliona dinara. Ivković ističe da za konkurse vlada veliko interesovanje i da očekuju odgovor ministarstva da li će građani koji su prošle godine koristili neku od mera moći da konkurišu i ove godine.